Pridruži mi se dok zaranjam u život Cristiana Ronalda i pokušavam da otkrijem šta ga zaista čini jednim od najvećih sportista svih vremena. Cristiano Ronaldo je ime koje odjekuje fudbalskim svetom. Igrač čija su veština, posvećenost i strast od njega napravili legendu, i na terenu i van njega. Od ranih dana igranja na Madeiri u Portugalu, do toga da postane globalna ikona, Ronaldov put je zaista neverovatan. Odrastajući, Ronaldo se suočavao sa mnogim izazovima. Kao mlad igrač, često je bio kritikovan zbog temperamenta, a čak je jednom bio isključen iz utakmice jer je udario protivnika. Povrede su ga također pratile na početku karijere, preteći da mu unište snove o profesionalnom fudbalu. Uprkos svemu, Ronaldo je istrajao, vođen snažnom željom za uspjehom. Pritisak da se dokaže bio je ogroman, naročito jer je bio mlad igrač u visokoj ligi. Morao je naporno da radi da bi dokazao sebe, ne samo trenerima i saigračima, već i samom sebi. Njegova porodica imala je ključnu ulogu, podržavajući ga kroz teške trenutke i bodreći ga da nastavi dalje. Ta podrška bila je presudna da Ronaldo prebrodi izazove svoje rane karijere. Njegova upornost i rad počeli su da daju rezultate kada je njegovo ime počelo da odjekuje fudbalskim svetom. Često se prisjeća žrtava koje je podneo, od iscrpljujućih treninga do propuštanja druženja sa prijateljima i porodicom. Ipak, sve te žrtve su se isplatile, jer su ga oblikovale u igrača kakav je danas. Ronaldov put kroz različite klubove svedoči o njegovom neverovatnom talentu i prilagodljivosti. U Sportingu iz Lisabona brzo je privukao pažnju velikih evropskih klubova svojom brzinom i tehnikom. Prelazak u Manchester United označio je prekretnicu u njegovoj karijeri. Osvojio je brojne trofeje i postao svjetska zvezda. U Real Madridu je nastavio da obara rekorde i osvaja priznanja, uključujući više titula Lige šampiona. Njegov period u Juventusu dodatno je učvrstio njegov status jednog od najvećih svih vremena, jer je i dalje pomerao granice i vodio tim do pobjeda. Tokom cele karijere, Ronaldov stil igre odlikovali su atletska snaga, precizni šutevi i sposobnost da postiže presudne golove. Njegov uticaj na fudbal prevazilazi terene. Inspiriše novu generaciju igrača i navijača širom sveta. Jedan od najvažnijih trenutaka u njegovoj karijeri bio je osvajanje prve zlatne lopte 2008. godine. Taj trenutak nije bio samo lično dostignuće, već i potvrda njegovog rada i posvećenosti. To priznanje je dokaz njegove doslednosti i izvrsnosti i označilo ga je kao igrača koji će dominirati fudbalom godinama. Emocije koje je osjećao kad je primio nagradu bile su mešavina radosti, olakšanja i motivacije. Ronaldo je često govorio da ga je taj trenutak dodatno inspirisao da nastavi da pomera granice mogućeg. Za njega, zlatna lopta nije bila samo lična nagrada. To je bila potvrda timskog rada i podrške koju je imao tokom celog puta. Ronaldovo nasljeđe daleko prevazilazi njegovu listu trofeja. On je simbol odlučnosti, istrajnosti i težnje ka savršenstvu. Za fanove i mlade sportiste širom sveta, Ronaldo je inspiracija, dokaz da je uz trud i posvećenost sve moguće. Na kraju ovog pogleda na život i karijeru Cristiana Ronalda, želim da čujem i vas. Koji je vaš omiljeni trenutak Cristiana Ronalda? Podelite svoja sjećanja u komentarima ispod. Ako vas zanima još ovakvog sadržaja, pogledajte naš video o drugim fudbalskim legendama koje su ostavile trag u sportu. Ne zaboravite da zapratite kanal, da lajkujete video i uključite zvonce kako ne biste propustili sljedeće priče o najvećim sportistima svih vremena.